Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite centralnu informativnu emisiju Srpske radiotelevizije. Na samom početku najvažnije vijesti. Razni radnički sindikati u Crnoj Gori najavljuju proteste i štrajkove. Predsjednik Jako Milatović sastao se sa vrhovnim državnim tužiocem Miloradom Markovićem. Vlada Crne Gore neće sprovoditi program 1000+, koji je omogućavao kupovinu stana po znatno nižim kamatama od tržišnih. Aleksandar Vučić najavio je da će Srbija u ponedeljak 5. februara tražiti hitnu sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručuje da SAD ruše Dejtonski sporazum. Predsjednik sindikata prosvjete Radomir Božović juče je podržao protest sindikata pravosuđa i poručio da se prosvjetari debelo pripremaju za štrajk. Kako je kazao, sljedeće sedmice vladi će predati odluku o stupanju u štrajk. Slično razmišljaju i sindikata uprave i pravosuđa. Mogući štrajk su nedavno najavili i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i sindikat zdravstva. Nakon više decenija ćutanja, radnici u Crnoj Gori sve češće pričaju o štrajku. Najavljeni štrajkovi različitih sindikata mogli bi da nanesu probleme u funkcionisanju države. Zaposleni u državnim organima, zdravstvu, školstvu, policiji i drugim organima imaju zakonsko pravo na štrajk, ali to pravo je u određenoj mjeri i ograničeno jer se radi o oblastima od javnog interesa. Štrajk se može organizovati, ali uz poštovanje svih odredbi zakona o štrajku, kaže za našu televiziju advokat Veselin Radulović. Prilikom organizovanja obustave rada u svim oblastima treba voditi računa o tome da li zakon propisuje za određene oblasti kao što je zdravstvo i prosveta obezbeđivanje nekog takozvanog minimuma procesa rada kako bi se obezbijedio taj minimum poštovanja, da kažem, javnog interesa. Naravno, računam da svi oni koji organizuju štrajk ili obustavu rada će te svoje obaveze ispoštovati. Nakon jučerašnjeg protesta ispred zgrade vlade, gdje su se okupili predstavnici sindikata prosvjete i uprave i pravosuđa, poručeno je da ako vlada ne ispoštuje ono što je potpisano u kolektivnim ugovorima, da će sindikati zajednički stupiti u štrajk. Ono što je potpisala prethodna vlada sačekalo je kao obavezu novu vladu. Ministar financija juče je poručio da se o povećanjima zarada može razgovarati u okviru socijalnog savjeta. Njihova molba je bila da bude socijalni dijalog, da se nakle napravi okrugli sto, da će biti svi učesnici pozvani, gdje će se raditi i već se startovalo sa novim zakonom o zaradama. Na taj način, kroz sve strategije i politike koje treba da se sprovedu u ovoj godini, će se napraviti adekvatna politika zarada i jednostavno će biti na opšte zadovoljstvo i kolega iz javne uprave, građana Crne Gore, a i same državne uprave. Dakle, mi govorimo ovdje o strpljenju, negdje govorimo o trećem, četvrtom kvartalu. Advokat Veselin Radulović kaže da su zahtjevi radnika opravdani i da nova vlada mora poštovati pravni poredak. Uvažavam razloge koje su se mogli čuti i vjerovatno su osnovani od nove vlade da ne postoji da, tako kažem, financijska osnova da se u tom dijelu granski kolektivni ugovor ispoštuje, ali to nije opravdan razlog da se licima kojima je granskim kolektivnim ugovorom predviđeno to uvećanje od 1. januara ove godine, da se to ne uradi. Sociolog Bojan Panotović smatra da su štrajkovi i protesti nešto što je primjereno savremenim demokratijama, ali kada je riječ o Crnoj Gori, može se postaviti pitanje gdje su svi ti radnici bili do sada. Čini nam se da su bili mnogo tiši nego što su to danas. Ako je to znak da je sloboda zakucala na vrata i da je došla i u Crnu Goru, odlično, ali treba da budemo realni. Panotović ocjenjuje da su novu vladu sačekali brojni problemi, naročito jer je i pobijedila na talasu retorike o povećanju zarada i standarda. Suština u ovom trenutku je napraviti višak vrednosti, stvoriti veći brutodruštveni proizvod, pojačati turizam i u zimskoj i u letnjoj sezoni, da bi mogao da se podeli višak. U protivnom, ulazi se u dugove koji nemaju kraja i onda postoje i scenariji koji su, recimo, nalik grčkom scenariju, to smo vrlo skoro pratili.
Premijer Milojko Spajić je kazao da je vlada svjesna problema u prosvjeti i ostalim oblastima i pozvao da vjeruju vladi te da nema potrebe za prijetnjama i ucjenama, jer će plate biti povećane, kako je kazao, u roku realizacije programa Europa Sad 2. A danas je Sindikat prosvjete najavio da će u ponedjeljak pred Agencijom za mirno rješavanje sporova pokrenuti kolektivnu pravnu proceduru kroz koju će pokušati da s državom dogovore obeštećenje zbog, kako tvrde, nepoštovanja granskog kolektivnog ugovora i zaostanka uvećanja koeficijenta za 10%. Nakon što je zaposlenima u prosvjeti januarska zarada isplaćena sa pogrešno obračunatim koeficijentima, umanjena 10% u odnosu na koeficijente u važećem granskom kolektivnom ugovoru, glavni odbor Sindikata prosvjete Crne Gore pokreće pravnu proceduru za ostvarivanje prava prosvjetnih radnika pred Agencijom za mirno rješavanje radnih sporova, koje je zakonom propisan neophodan preduslov prije pokretanja tužbi pred nadležnim sudom, navodi se u saopštenju. I sindikata su poručili da neće odustati od borbe za pravdu i dostojanstvo koristeći sva legitimna sindikalna i pravna sredstva. Za nesmetan rad Vrhovnog državnog tužioca neophodna je snažna podrška svih grana vlasti, kazao je predsjednik Crne Gore Jako Milatović, koji se danas sastao sa Vrhovnim državnim tužiocem Miloradom Markovićem. Dodao je da izborom Markovića za VDT-a širokim konsenzusom poslanika u Skupštini Crne Gore pokazana je demokratska zrelost, ali i odlučnost da Crna Gora nastavi sa sprovođenjem ključnih reformskih zadataka. Sagovornici su, kako se navodi u saopštenju, konstatovali da izbor VDT-a predstavlja značajan napredak u cilju jačanja institucija i pravosudnog sistema naše zemlje, što daje dodatan impuls snažnoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije i efikasnijem sprovođenju pravde u Crnoj Gori. Vlada Crne Gore neće sprovoditi program 1000+, na osnovu kojeg je stambeno pitanje pod povoljnim uslovima u proteklih 10 godina riješilo oko 4000 crnogorskih građana. Ovaj program omogućavao je kupovinu stana na rok od 20 godina po znatno nižim kamatama od tržišnih. Ukidanjem ovog programa preko 30.000 podstanarskih porodica u Crnoj Gori jednostavno više nema šansu da dođe do krova nad glavom, ocijenio je za Radio Slobodna Evropa predsjednik Udruženja podstanara Dragan Živković. A cijena prosječnog metra kvadratnog stana u novogradnji na nivou Crne Gore enormno raste. U glavnom gradu cijene se kreću od 1700 do 2500 eura po kvadratu, zavisnosti od lokacije. Kupovina stana za većinu građana i ove godine biće gotovo nemoguća misija. Zbog velikih kamatnih stopa smatraju ekonomisti, a političari pozivaju institucije da se pomogne crnogorskim građanima pri kupovini stanova. Poslanik SNP-a Bogdan Božović upozorava na veliku razliku u dobiti koju ima investitor, a koja iznosi čak 700 evra po kvadratu. Inače, cijena izgradnje stanova za investitora, što sam saznao iz razgovora sa ljudima koji ulažu u toj oblasti, iznosi od 600 do 800 eura po metru kvadratnom za gradnju koja je, da kažemo, srednje kvalitete. Za stanove koji su luksuzni, naravno, samim tim materijal koji se izgrađuje skuplji, iznosi do oko 1000 eura. Mi sada znamo da je prosječna cijena kvadratnog metra u Podgorici 1700 eura, dakle od tih, da kažem, evo da uzmem ako je 1000 do 1700 eura, sve to predstavlja profit za investitora i smatram da su cijene bez obzira na potražnju koja je bila u prethodnom periodu u ovom trenutku previsoke. Možemo to svakako vezati i sa kreditima i kamatnim stopama na te kredite koje mladi ljudi, ali ne samo mladi, već i naši građani uzimaju kako bi mogli da riješe svoje stambeno pitanje. Božović smatra da je kupovina stana uz ovakve cijene i kamate nemoguća misija. Zamislite ovu situaciju, uzmete kredit od 70.000 evra i vratite bankama preko 120.000 evra. To je pljačka, ističe Božović i dodaje da Centralna banka treba da reaguje. Zaista nema druge riječi koja može da opiše ovu situaciju, da je to klasična otimačina od građana Crne Gore. Također postoje još neki zanimljivi podaci koji smo mogli da čujemo i u prethodnoj godini, da su banke, na primjer, za 2023. godinu ostvarile ukupni, dakle kumulativni neto dobitak oko 150 miliona eura. Imajući sve navedeno, jasno je da se banke iz nekog razloga u okviru našeg sistema nalaze u jednom povlaštenom položaju. Smatram da je prethodno rukovodstvo Centralne banke moralo mnogo više da vodi računa o ovim stvarima, ali evo imamo i najavu
aktualne guvernerke gospođe Radović, da će ona u narednom periodu razgovara sa bankama oko eventualnog smanjenja kamatnih stopa. Ekonomista Davor Dokić ističe da je u zemljama Evropske unije kamatna stopa oko 2%, a u Crnoj Gori od 4 do 6% na stambene kredite. On je pesimista kada je u pitanju eventualno smanjenje kamatnih stopa jer smo kreditno rizična zemlja. Kreditni rejting kao države je veoma nizak i zbog toga je novac u Crnoj Gori skuplji nego na zapadu. Eventualnim popravljanjem našeg kreditnog rejtinga kao Crne Gore te kamatne stope bi padale, ali to neće ići tako brzo i dogledno vrijeme to ne možemo očekivati. Što se tiče eventualne intervencije centralne banke, mislim da do nje neće doći jer bi to samo pogoršalo situaciju, ostali bi bez novca, jer vi ne možete narediti nekome da radi s minusom. Jednostavno, nemate tu mogućnost, pošto taj novac koji se vuče uglavnom sa zapada mora da se izračunaju sve ove rizične stvari koje se, nažalost, ukalkulišu u tu konačnu cijenu stambenog kredita. Prosječna efektivna kamatna stopa na odobrene stambene kredite u septembru 2021. godine iznosila je 4,84%, a sada je oko 6,5%. To znači da bi sa kamatnom stopom iz septembra 2021. godine od 4,84% ukupan iznos sa kamatama na 20 godina za kupovinu stana od 40 kvadrata iznosio 74.000 evra. Sadašnja prosječna cijena od 1.700 evra po kvadratu i kamatnoj stopi od 6,5% za isti stan bi ukupan iznos na 20 godina iznosio 122.000 evra, odnosno za 48.000 evra više. Povodom izjave potpredsjednika DPS-a Jevta Erakovića da je izvještaj Evropske komisije o hrani u Crnoj Gori zabrinjavajuć i da je ugroženo zdravlje građana te da više ne postoji spremnost Crne Gore da bude dio zajedničkog tržišta Evropske unije, iz Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove tvrde da je bezbjednost hrane u Crnoj Gori na visokom nivou. Direktor ove uprave Vladimir Đaković za našu televiziju ističe da građani nemaju razloga za brigu, te da je Crna Gora što se tiče bezbjednosti hrane spremna da bude punopravna članica Evropske unije. Iz Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove poručuju da je hrana u Crnoj Gori bezbjedna, te da je izvještaj Evropske komisije o hrani iz 2022. godine bio pozitivan. Direktor ove uprave Vladimir Đaković kaže da je tada postojalo 8 tačaka koje su ukazivale na nedostatke, te da je 5 u potpunosti uklonjeno. Naporno se radilo ove dvije godine da se svi ti nedostaci uklone i naravno od 8 navedenih 5 je u potpunosti uklonjeno, a 3 se korekcija vrši onom dinamikom koja je dogovorena, tako da u prilog tome govorit ćemo argumentima. Evo, sam argument da je 150 tona hrane povučeno sa tržišta govori o našem radu. Nakon izjave potpredsjednika DPS-a Jevta Erakovića, koji je kazao da je ugrožena bezbjednost hrane i zdravlje građana i da ne postoji spremnost Crne Gore da bude dio zajedničkog tržišta Evropske unije, Đaković ističe da je Crna Gora, što se tiče poglavlja 12, koje se odnosi na bezbjednost hrane, spremna da uđe u Evropsku uniju. Neki akti koji možda nisu trenutno usklađeni su određeni akti koji se odnose na određene zakone koji se trenutno u Evropi ili implementiraju ili još nisu implementirani, da ne bi radili dupli posao, odložili smo primjenu tih zakona i odložili smo primjenu donošenja tih zakona kako bismo što bolje i efikasnije prilagodili te zakone, tako da opet ću argumentovano odgovoriti. Samo neka se pogledaju ocjene Evropske komisije za prethodne 3 godine za poglavlje 12 i vidjet ćete da je Crna Gora, barem što se tiče bezbjednosti hrane, veterine i fitosanitarne politike, spremna da bude punopravni član Evropske unije. Kao još jedan argument da je bezbjednost hrane u Crnoj Gori na visokom nivou, on je naveo službeni list Evropske unije od 19. januara, u kom se navodi da je Crna Gora sprovela još 2 programa monitoringa. Omogućava nam se da izvoz mesa, ovaca i koza ide na evropsko tržište i naravno crijeva koja se koriste za delikatese, kobasice i sve ostalo možemo izvoziti iz Crne Gore na evropsko tržište, tako da su sad svih proizvoda životinjskog porijekla, svi oni koji se proizvode u Crnoj Gori, stavljeni na listu za izvoz i mogu, odnosno dobili zeleno svjetlo iz naših objekata koji svakodnevno rade svoje monitoringe, mogu ići na tržište Evropske unije.
Đaković ističe da je inspekcija u decembru zabranila uvoz preko 178.000 kg različitih vrsta proizvoda jer je utvrđeno da sadrže veću količinu pesticida od dozvoljene ili da kvalitet hrane nije zadovoljavajući. Direktor Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove poručuje građanima da je hrana na crnogorskom tržištu bezbjedna te da je mogu slobodno kupovati i konzumirati. Ministarstvo sporta objavilo je odluku o dodjeli sredstava za sprovođenje programa nacionalnih sportskih asocijacija i sa čelnicima tih asocijacija na svečanosti u Vili Gorica potpisani su ugovori. Ministarstvo sporta i mladih za sufinansiranje programskih aktivnosti sportskih organizacija i saveza izdvojilo je rekordnih 6,55 miliona eura, što je za 40% više u odnosu na prethodnu godinu, kazao je ministar Dragoslav Šćekić. Ministarstvo sporta i mladih objavilo je danas odluku o dodjeli sredstava za sprovođenje programa nacionalnih sportskih asocijacija, koju je saopštio ministar Dragoslav Šćekić. Kako bismo obezbijedili redovna sredstva za rad ključnih sportskih kolektiva, prethodnih dana smo predano radili i to je rezultiralo današnjom odlukom u okviru koje smo izdvojili rekordnih 6 miliona i 550 hiljada eura za finansiranje krovnih organizacija sporta i nacionalnih sportskih saveza, što je za preko 40% veći iznos u odnosu na sredstva opredijeljena prethodne godine. Šćekić je naglasio da je značajno unapređenje sredstava za finansiranje redovnih programa sportskih organizacija predstavlja jasnu poruku o odnosu vlade i Ministarstva sporta i mladih prema sportu i uspjesima crnogorskih sportista. Ali i našoj jasnoj namjeri da uložimo dodatni napor, da stvorimo bolje preduslove i povoljniji ambijent za razvoj sporta. Najperspektivnijim sportistima koje su u svojim programima prepoznali Nacionalni sportski savezi za 200 predloženih stipendista u okviru Nacionalnih sportskih saveza opredijeljeno je približno pola miliona evra, kazao je Šćekić. Da će Ministarstvo sporta i mladih preostala budžetska sredstva preusmjeriti na prioritete od javnog interesa, a to su u prvom redu razvoj školskog sporta, nastavak unapređenja sportske infrastrukture u Crnoj Gori, koji podrazumijevaju završetak istočne tribine gradskog stadiona gdje je završen projekat od strane Fudbalskog saveza Crne Gore, ali ćemo istrajati i na ideji nacionalnog stadiona, izgradnje olimpijske kuće i atletskog stadiona u glavnom gradu. Predsjednik Crnogorskog olimpijskog komiteta Dušan Simonović je zahvalio Ministarstvu sporta i mladih na rekordnom budžetu za sport u 2024. godini. Iako su se naši prijatelji iz Ministarstva sporta potrudili, dakle, da imamo jedan rekordni budžet, vidim da se neće na tome zaustaviti, nego da će i dalje raditi na unapređenju i sportske infrastrukture, ali i većih sredstava koja će se dijeliti sportskim savezima, što svakako raduje. Ovo je olimpijska godina i ona je morala biti po svemu rekordna. Ministarstvo sporta i mladih opredijelilo je Košarkaškom i Rukometnom savezu po 740.000 evra, Vaterpoloplivačkom savezu 600.000 evra, Odbojkaški savez iz budžeta je dobio 460, Atletski 295, a Bokserski 210.000 evra. Crnogorski olimpijski komitet dobio je na konkursu 760.000 hiljada, dok je Paraolimpijski komitet dobio 300.000 evra. Na Kosovu je 1. februara stupila na snagu uredba Centralne banke Kosova kojom je predviđeno da se za plaćanje koriste samo evri, čime je okončana upotreba srpskog dinara. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon ove jednostrane odluke najavio je da će Srbija u ponedjeljak 5. februara tražiti hitnu sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu. Vučić je istakao da je odluku o ukidanju dinara samoinicijativno donio kosovski premijer Albin Kurti i ocijenio da je cilj toga etničko čišćenje Srba na Kosovu. Ipak, kako dodaje, vjeruje da će zapadni partneri održati riječ i pokušati da se izbore za elementarna prava srpskog stanovništva na Kosovu. Uzgled, morate da znate da euro nije zakonsko sredstvo plaćanja na Kosovu i Metohiji niti može da bude, ne postoji ni jedan akt koji bi im tako nešto omogućio. Čak na sajtu Evropske komisije imate zapisano da Kosovo koristi euro kao de facto valutu, pošto nema sporazume sa Evropskom unijom. Mi verujemo da će Kurtijev režim nastaviti sa ometanjima, novim smicalicama. Verujem da će voditi akciju protiv normalnog života Srba, jer njihov
jedini način da pobede, kako oni smatraju, jeste da Srba na Kosovu i Metohiji ne bude. A mi ćemo dati sve od sebe da Srbi na Kosovu i Metohiji opstanu. Kako istakao Vučić, Srbi ni današnji dan nisu proveli mirno, jer su od strane Albanaca napadnute sve enklave. Istovremeno su upali i u dom zdravlja. U Osvijanu zatvorili ga, nalaze se ispred apoteke, maltretiraju, ljude preturaju po stvarima, pošto je valjda to najveći uzrok problema sa kojima se suočavaju. Dakle, napadnute su sve srpske enklave u Metohiji posle odluke koja nema nikakve veze. Ona je samo formalna odluka takozvane Kosovske centralne banke. Suštinski je to odluka Aljbina Kurtija da se ukine dinar i da se do sada najjačim udarcem zapreti progonom Srba, proterivanjem Srba sa njihovih vekovnih ognjišta. Erik Mamer, glavni portparol Evropske komisije, izrazio je nezadovoljstvo što je uredba o uvođenju evra na Kosovu usvojena bez prethodnih konsultacija. S obzirom na uticaj ove odluke na svakodnevni život kosovskih Srba i drugih zajednica širom Kosova, Evropska komisija je posebno zabrinuta zbog uticaja na škole i bolnice s obzirom na očigledno odsustvo alternativa. Vučić je poručio da će Srbija učiniti sve da Srbi na Kosovu dobiju svoja primanja i da će tražiti rješenja za to. Kosovskim Srbima u narednom periodu biće isplaćeno oko 22 miliona evra unaprijed na ime plata, penzija i drugih davanja. Duško Arsić iz Matičana kod Prištine osuđen je danas prvostepeno na 13 godina zatvora zbog navodno počinjenog ratnog zločina tokom 1999. godine. Advokat Nebojša Vlajić najavio je žalbu i dodao da je presuda Arsiću ubijanje nade svakome ko vjeruje da će na Kosovu i Metohiji dobiti pravdu. Sudsko vijeće Osnovnog suda u Prištini, sastavljeno od troje Albanaca u izricanju presude Dušku Arsiću, potvrdilo je navode optužnice da je on počinio krivično djelo za koje je optužen. Advokat Nebojša Vlajić, branilac optuženog Arsića, je prethodno zatražio oslobađajuću presudu, navodeći da Albanac koji je prijavio Arsića nije oštećen, jer prema njemu nije učinjen ratni zločin. Vlajić ističe i da nije iznenađen presudom i da je kosovsko pravosuđe još jednom dokazalo da nije u stanju da vodi fair postupak. Poručuje da će odbrana uložiti žalbu o kojoj će odlučiti apelacioni sud. Ovaj predmet i ovakva presuda, naravno to još nije pravnosnažno, ali ovakva presuda uništava nadu svakome ko se nada da će na Kosovu dobiti pravdu i svakome koga čeka suđenje za slične stvari. Mogu samo da ponovim jednu svoju raniju izjavu da ko se pravdi na Kosovu nada, odnosno od kosovskih sudova, ili je vrlo naivan ili je duboko neobavešten. Podsjetimo, Duško Arsiću se na teret stavlja zločin protiv civilnog stanovništva, da je u toku ratnog perioda na Kosovu i Metohiji od januara do juna 1999. godine učestvovao u raseljavanju i pljačkanju imovine albanskog stanovništva. Pomoćnik državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država James O'Brien došao je da unese nestabilnost i nemir u Bosnu i Hercegovinu i hoće da sruši dogovor iz Laktaša, rekao je predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik i dodaje da ako iko radi na rušenju Dejtonskog sporazuma, to su Sjedinjene Američke Države. Domaće institucije su jedine relevantne da donose odluke. Sramota je da se neko u Bosni i Hercegovini zalaže za postojanje visokog predstavnika, rekla je potpredsjednica SNSD-a Željka Cvijanović. Istakla je da država nema suverenitet ako postoji stranac koji nameće odluke. On nije tumač Dejtonskog sporazuma. On je došao da se lažno predstavi kao neko koji je moćan, koji ima mogućnost da drži predavanje prije svega ovdje u Bosni i Hercegovini. Čudi nas da pored svega onoga što je suočena Amerika, to je Ukrajina, če je njegova odgovornost O'Brienova ili on pomoćnik za Europu državnog sekretara, ali isto tako Gaza pa Jemen i druga žarišta u kojima neskriveno učestvuju Amerikanci, da je došao u Bosnu i Hercegovinu da otvori još jedno žarište i da unese potpunu nestabilnost ponovo u Bosnu i Hercegovinu. I to baš u trenutku kada je Bosna i Hercegovina pokušala putem dogovora lidera da napravi jedan dogovor i dalje se kreće prema evropskim integracijama.
Protesti nezadovoljnih poljoprivrednika širom Evrope i dalje ne prestaju, a iz MMF-a upozoravaju državne vlade da zbog masovnih protesta ne čine velike ustupke. Slijede vijesti iz svijeta. Broj žrtava uslijed izraelskog bombardovanja i napada na pojas Gaze premašio je 27.000, saopštilo je danas Ministarstvo zdravlja iz Gaze. Do danas broj žrtava izraelskog bombardovanja i granatiranja u pojasu Gaze je 27.131, navelo je Ministarstvo zdravlja, a prenio kanal Al-Hadat. Od početka rata 7. oktobra 66.287 ljudi je povrijeđeno, dodaje se u saopštenju. U prethodna 24 sata ubijeno je 112 Palestinaca, a blizu njih 150 je ranjeno. Iz Gaze su naveli da su mnogi još zarobljeni pod ruševinama i na putevima i da spasioci ne mogu da dođu do njih. Alžir je predložio nacrt rezolucije Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kojom traži hitan humanitarni prekid vatre između Izraela i Hamasa i u kojoj se također odbacuje prisilno raseljavanje palestinskog civilnog stanovništva. Direktorka Međunarodnog monetarnog fonda Kristalina Georgijeva je upozorila vlade država Evropske unije da, bez obzira na višenedjeljne masovne proteste širom Evrope, finansijski i ne izlaze baš previše u susret poljoprivrednicima. Sa ljudskog stanovišta razumijem njihove probleme i znam da nije lako obavljati njihov posao, rekla je Georgijeva novinarima u četvrtak u Vašingtonu, a prenijela agencija AFP. Ali, ako taj osjećaj potraje i satira vlade u ugao iz kojeg više neće moći da čine ono što je neophodno za jačanje privrede, doći će trenutak kada će zažaliti, rekla je Georgijeva. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen obećala je u četvrtak određene ustupke nezadovoljnim ratarima, prije svega ukidanje birokratskih prepreka i fleksibilniju primjenu pravila Evropske unije o obaveznom postotku poljoprivrednog zemljišta koje mora ostati neobrađeno. Poljoprivrednici su izašli na ulice u Njemačkoj, Britaniji, Francuskoj i Italiji. Mađarski premijer Viktor Orban izjavio je danas da je bio pritjeran uza zid da bi odobrio sporazum Evropske unije o upućivanju nove pomoći Ukrajini i da je na taj način izbjegao rizik da Mađarska izgubi sredstva iz fondova Unije. Orban je rekao za državni radio da je odluka koju je donio u četvrtak dobra, jer da je Mađarska stavila veto na novu financijsku pomoć Evropskoj uniji i Ukrajini, ostalih 26 članica Unije bi se saglasilo da pošalje pomoć, a Budimpešti bi bila oduzeta sredstva namijenjena iz evropskih fondova, prenio je Reuters. Orban tvrdi da je uspješno spriječio preusmjeravanje mađarskog novca iz fondova EU u Ukrajinu i to je objavila agencija MTI. Izložba posvećena 100. rođendanu čuvenog slikara Voje Stanića otvorena je danas u Art galeriji u Podgorici. Svi ljubitelji umjetnosti i vojnih radova moći će da posjeti izložbu do kraja februara. Detaljnije u prilogu koji slijedi. Povodom jubilarnog 100. rođendana čuvenog slikara Voje Stanića, javna ustanova Muzeja i galerije Podgorice danas organizovali izložbu u prostorijama Art galerije u Podgorici. Na izložbi je predstavljeno 6 slika koje se nalaze u kolekciji slika Gradskog muzeja Podgorice. Tematike su vrlo raznovrsne i imamo sreću da su u našoj kolekciji zastupljeni i vrlo rani radovi Vojevi rane slike iz 50. godina i 60. 80. i 2000. godine. Tako da, gledajući ove slike koje smo poređali hronološki, možemo da razumijemo i kroz kakve faze slikarske Vojo prolazio, kako mu se mijenjao rukopis, šta mu je uticalo na poetiku u kom periodu, šta je bilo od toga dominantno. Vojova djela odlikuje mediteranski duh koji odiše sa arkadijskim, metafizičkim i nadrealnim elementima sa posebnim obrisima freskog slikarstva, ističe Karadžić. Sve on to na jedan osoben način pakuje u svoje vrlo komplikovane kompozicije koje su prepune detalja i njegove slike se ne iscrpljuju u jednom pogledu. Svaki put kad pogledate možete da vidite nešto novo, nešto što je čudno. Sve su slike zagonetke koje imaju i neku izvisnu notu tajnovitosti i podsjećaju donekle na to metafizičko slikarstvo možda Dekirika i Rene Magrita, sa jednom velikom razlikom
korist našeg Voja Stanića kada je u pitanju atmosfera. Slike Voja Stanića slave život i odišu radošću, ističe Karadžić i dodaje da će za sve zainteresovane posjetioce izložba biti otvorena do kraja februara. Toliko za večeras u Dnevniku Srpske televizije. Hvala na pažnji i laku noć.